Mi smo Paracetador, dolazimo iz Zagreba, idemo u gimnaziju Tituša Brezovačkog i sviramo otprilike 6 mjeseci. I inicijativa za početak benda je bila ta što svi volimo svirati, a nekako profesorica Cota je inicirala da postoji bend koji će svirati na bilo kakvoj prilici koja postoji. I bend se lagano korak po korak formirao i nedavno smo kompletirali naš sastav, tako da evo, sada nas je šestero i gosti. Ja sam Nora Kostelnik Pogačnik i sviram klavijature u bendu, idem u glazbenu školu i sviram već 10 godina. Ja sam Bruno, išao sam u glazbenu školu Vatroslava Lisinskog, završio sam 6 godina klavira i sad u bendu sviram bubnjeve, s obzirom na to da se bubnjara nije moglo naći, tako da, evo ga. Glazbena škola mi u ovom slučaju nije previše pomogla, ali vježbe pod velikim odmorima i pod satima definitivno jesu. Ja sam Niko Žužul, isto sam išao u glazbenu školu za klasičnu gitaru, a sad s jednom prilike sam na basu. Ja sam Paul. Sviram u glazbenoj školi Eli Bašić već 7 godina i sviram ritam gitaru u bendu. Ja sam Lucija Ravnjak, pjevam u bendu, iako sam završila glazbenu školu gdje sam svirala violinu, ali violinu u bendu sviram po potrebi. Ja sam Matija, ja sam bivši učenik gimnazije Tituša Brezovačkog. U bend sam pozvan kao gost da im pomognem na jednoj pjesmi i sviram violončelo. Ja sam Tibor Čik, sviram solo gitaru u bendu, ali nikad nisam išao u glazbenu školu. Mislim, bio sam jedno kratko vrijeme u ovoj rock akademiji, ali zapravo manje više se učim sam. Ime benda je nastalo tako što smo se pokušavali dogovoriti unutar 10 minuta. I prvo smo mislili da ćemo se zvati Paracet Amol, ali zatim je Tibor iznio ideju o Paracetaduru koja je zapravo jako smiješna i svidjela nam se i sad se tako zovemo. Sviramo većinom obrade domaćih i stranih pjesama, to su žanrovi rock i pop rock većinom i biramo ih tako da nekako spojimo ono što zapravo mi volimo slušati i želimo svirati sa onim što zna isto većina ljudi, tako da su neke malo popularnije pjesme. Jako je zapravo teško naći termin proba s obzirom na to da smo mi sad gosti u prvoj gimnaziji jer je naša škola srušena u potresu i nije se još obnovila, tako da moramo kombinirati usred nastave kad kome paše po nekim satima, tako da nekad izostajemo. Ja sam apsolutno zgrožen većinom današnje mladeži i njihovih glazbenih ukusa. Kad sam došao u Tituš, to se malo popravilo jer većina ljudi sluša malo meni prihvatljiviju glazbu. Međutim, u globalu danas mislim da nije dobro. Moglo bi biti puno bolje. Ja mislim da cajke nisu nužno zlo, ali je zlo ako se samo to sluša. I mislim da je zapravo slično i sa ostalim žanrovima. Mislim da treba više proširiti svoje... Da. Bila sam na prvom Supervalu 2019. u Tvornici kulture i meni je to bilo jedno jako fora iskustvo, onako vidjeti ljude svoje generacije, mlađe ili starije, da sviraju kao pravi bendovi i kao prave zvijezde, ajmo tako reći. Po
povijest Superbola nikad nakon našeg dolaska neće biti ista, a bome neće ni gledanost, ona će sigurno pasti. Ali eto, mi vas pozovemo da se nasmijete dobro našem nastupu i da uživate sa nama.